Novi selektor Bosne i Hercegovine Savo Milošević gostovao je u centralnom dnevniku kod Senada Hadžifejzovića na Face televiziji gdje je između ostalo govorio o problemima u reprezentaciji Bosne i Hercegovine i rješenju istog. Jedino što mogu da obećam je da ću dati sve od sebe. Iskustvo i energiju ću pokušati da prenesem na igrače i da od njih izvučem najbolje. Za sve postoji rješenje. Problemi reprezentacije su normalni problemi. Optimista sam. Postoje mehanizmi da se riješe određeni problemi. Većina problema je psihološka. Rad van terena, priča sa igračima, može više da pomogne nego taktika. To možda rješava većinu problema. Moram da saznam kako problem izgleda iz ugla igrača, zaključio je Milošević.